Svježe smijenjeni sa čela zajedničke komisije za nadzor nad obavještajno-bezbjednosnom agencijom BiH Nikola Špirić danas je na konferenciji za novinare u polučasovnom govoru osuo paljbu po OBI i OSI. On je naveo da će SNSD o kršenju zakona o OBA pokrenuti inicijativu da se o tome raspravlja u Narodnoj skupštini Republike Srpske, kako Srpska ne bi bila izopštena i kako bi ta agencija počela da poštuje zakone. O tome su danas u Palati Republike razgovarali i sa stranačkim šefom Miloradom Dodikom na izvršnom komitetu ove partije. Zaključak, podnošenje ostavki SNSD-ovaca u svim komisijama i odborima u oba doma parlamenta BiH. Da ostavimo dalje u zagrljaju SDS sa strankom demokratske akcije, jer zapravo nema potrebe da trpimo tu vrstu nasilja unutar parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Republika Srpska je dio obaveštajne zajednice po zakonu. Pitajte rukovodstvo OSE kada je razmijenila obaveštajne podatke sa predsjednikom Republike Srpske, sa predsjednicom vlade, predsjednikom parlamenta, sa potpredsjednicima Republike Srpske. Nikada u ovom mandatu. A dužna je to uraditi u skladu sa članom 6 zakona obaveštajno bezbjednosti agencije. Više puta sam upozoravao da nije dobro da obaveštajno bezbjednostna agencija bude megafon bilo koje političke partije. Zluradi ili dobro obavešteni već tvrde da postoje snage unutar službe koji bi službu da pretvore u AID-2. Da to bude bošnjačka ili muslimanska, da budem iskren, služba. Špirić je naglasio da će nakon što članovi SNSD-a podnesu ostavke u odborima i komisijama, oba doma parlamenta prepustiti da većina odluči kako će ta tijela funkcionisati. U SNSD-u predsjedavajućeg savjeta ministara Denisa Zvizdića i ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirka Šarovića vide kao glavne krivce za nepristupanje transportnoj zajednici. Koji nisu htjeli da primjenu mehanizam koordinacije, da se konstituju sa vladama entiteta koje imaju nadležnost iz te oblasti. Primjedbe vlade Republike Srpske su držali u ladicama 5 mjeseci i gle čuda otišli u Trst i optužili vladu Republike Srpske za nepotpisivanje tog sporazuma. Moram da kažem da mi iz SNSD-a nemamo ništa protiv tog sporazuma, a mi hoćemo da se ispoštuje mehanizam koordinacije i ništa više. Što se nas tiče, čim se primjeni mehanizam koordinacije i rotacija, taj sporazum može biti potpisan. Potpredsjednik SNSD-a naveo je da više niko ne vjeruje u savez SDS-SDA, ali da ih treba pustiti da u sklopu savjeta ministara do opštih izbora urade šta mogu. Ja mislim da ovaj savjet ministara će se dalje valjati u blatu i neće donijeti nikome koristi u ovoj zemlji. Špirić je najavio da će SNSD uskoro objaviti sve radnje SDS-a u kojima je rađeno protiv Republike Srpske.